Predsedavajući predsedništva BiH Milorad Dodik ponovo je negirao dan nezavisnosti BiH i istakao da insistiranjem na 1. martu Bošnjaci nastavljaju operaciju započetu 1992. ubistvom srpskog svata i spaljivanjem srpske zastave. U tom svetlu vidim i današnju izjavu Željka Komšića, kome su papiri memorijalnog centra poslužili da na dnevni red stavi svoju političku agendu kao rezervni bošnjački član predsedništva, u kojoj Srbe poistovećuje sa nacistima, nameće im kolektivnu krivicu za individualne zločine, traži izmenu ustava po pitanju Srebrenice i još nam oduzima pravo da govorimo, istakao je Dodik. On je ocenio da je današnji nastup Komšića dokaz da Bošnjaci ni 26 godina od završetka rata nisu izašli iz rata, da nisu odustali od ratnih ciljeva i da nemaju nameru da vode dijalog sa onima koji također polažu pravo na Bosnu i Hercegovinu. Transkripti genocida je projekat Memorijalnog centra Potočari koji predstavlja skup stenograma sa sednica tadašnje Skupštine srpskog naroda u BiH, a iz kojih se vidi stav srpskog vođstva. Na danas objavljene transkripte oglasio se član predsedništva BiH iz reda hrvatskog naroda Željko Komšić, koji je kazao da je zgrožen detaljima diskusije srpskih poslanika iz perioda od 1991. do 1996. godine. Naglasio je da je ta Narodna skupština bila jedan od alata genocida i predložio nekoliko bitnih koraka koji bi onemogućili svako buduće kršenje prava. Neki od tih koraka su usvajanje zakona o negiranju genocida, zakona koji će omogućiti jedinstven status jedinica lokalne uprave Srebrenica, te zakonski okvir koji bi onemogućio da oni koji su učestvovali u ratnim zločinima budu na javnim funkcijama.